Trener Dragan Stevanović je zadovoljan kako igrači treniraju i koliko su redovni na treninzima. Svi vredno izvršavaju obaveze, a uslovi koje im pruža pomoćni teren po Dunavcu u Belegišu na zavidnom je nivou, tako da omogućava da se sve zamišljeno i bez poteškoća sprovede u delo. Ovdje imamo odlične uslove za rad. Smenjujemo se tu sa ekipom po Dunavca. Uslovi su dobri. Treniramo ovom večernjem terminu možda i bolje zbog ovih velikih vrućina, tako da imamo odlične uslove za rad. Naš teren sređujemo, bit će dobar za početak sezone. U odnosu na tim koji je prošle sezone osvojio drugo mesto i bio pravi hit u ligi, u timu više nisu Nikolić, otišao je u Zemun, Mirosavljević je novi član Radnika iz Surdulice, Spasić je u Inđiji, Haska traže angažman na Malti. Od Novajlija za sada je stigao Brkić iz Sopota, iz rada su na pozajmici Mihajlović i Roganović, a u toku ove sedmice očekuje se dolazak još nekoliko veoma kvalitetnih igrača kako bi Novobanovčani opet imali moćan tim. Za trenera Stevanovića je velika stvar i što su u ekipi ostali iskusni Jagodić, braća Živković, Ležajić, a sve to je dovoljan razlog da bude optimista i da očekuje da će mladinac i naredne sezone imati tim za vrh tabele. Neće biti lako, ali mislim da ako dođu ti igrači koje očekujem u toku sljedeće nedelje, da ćemo imati onako respektabilnu ekipu i da ćemo sigurno nastaviti da igramo dobar fudbal kao što smo igrali i u prošloj sezoni i nadam se uz malo sportske sreće da ćemo biti tu gore gde po kvalitetu zaslužujemo mesto tu negde gore među prve 3-4 ekipe. Pored toga što treniraju, igrači omladince igraju i prijateljske utakmice, već ih je bilo nekoliko, gde nije bio rezultat u prvom planu, već procena koliko se stiglo u radu, a do početka prvenstva biće još 6 mečeva kako bi ekipa dostigla pravu formu za start u novom prvenstvu.